Danas se obeležava 9. maj, dan pobjede nad fašizmom i dan Evrope, kojima se obeležavaju završetak Drugog svjetskog rata u Evropi i početak stvaranja Evropske unije. Ova dva važna događaja obeležena su i u Negotinu polaganjem venaca i odavanjem pošte žrtvama fašizma i palim borcima u Drugom svjetskom ratu. Vence i cveće na spomen ploču u Novom gradskom parku u Negotinu položili su predstavnici lokalne samouprave, opštinska organizacija Subnora, civilni i ratni vojni invalidi i delegacija rezervnih vojnih starešina. Svečanost povodom ovog dana otvorio je predsjednik Subnora u Negotinu, Dragoljub Filipović. Danas je, kao što znate, 9. maj dan pobjede, 72. godišnjica od pobjede nad Hitlerovom fašističkom Nemačkom. Naime, toga dana je u Berlinu potpisana kapitulacija Nemačke armije. Ovo je izuzetno značajan događaj jer evo, pre 72 godine se odigravalo sve ovo, stvorena je sloboda. Onda se mislilo da nikada u svetu neće doći do nikakvih ratova, nikakvih problema. Međutim, vođeno je i tekako koliko ratova od tada na ovamo, a svi se eto, borimo za to da ratova ne bude. I ova manifestacija koju smo danas pratili ovdje bila je posvećena upravo toj činjenici da rata ne bude. To ste vidjeli i kroz stihove i pesme koje su deca pevala. Jednostavno želimo da afirmišemo to što je bilo, da sačuvamo istinu o tome, da sačuvamo tradiciju, ali i da u budućnosti se borimo da imamo što više mira. Ono što je važno danas, mi smo najpre položili vence i cveće na spomen kosturnicu crvenoarmejaca u Štubiku, gdje su pored nas iz Subnora prisustvovali i predstavnik ambasade Rusije, gospodin Marat Popov, drugi sekretar ambasade. Iza toga, istovremeno gotovo sa time, položeni su venci i na spomen kosturnicu poginulim junacima našim u NOB, u narodnooslobodilačkoj borbi u Negotinu. A ovdje zajednički su vence položile delegacije Subnora, ambasade Rusije, potom Skupštine opštine Negotin, rezervni vojni starešina i civilnih i ratnih vojnih invalida. Ono što je interesantno, pomenuo bih i decu osnovne škole u Štubiku koja su se odazvala ovom činu i oni su prisustvovali, porazgovarali malo i sa predstavnikom ambasade, to je redak slučaj da neko dođe takav čovjek tog renomea među decom i njih je to interesovalo da čuju šta je to, nekad se to shvata da je nešto veliko, u stvari shvatili su poentu priče da je to čovjek koji samo vrši odgovarajući posao. Ono što još želim da kažem, a to ste i sami vidjeli, izuzetno veliko razumevanje škola koje su zdušno učestvovali u ovom programu, na čemu im se izuzetno mnogo zahvaljujem. Također mogli ste da primetite da kako koja godina prolazi, sve veći broj ljudi koji ovdje prisustvuju na obeležavanju 9. maja Dana pobjede, a istovremeno je to i segment majskih svečanosti u gradu. I zahvalio bi se lokalnoj samoupravi koja je dala svoj poseban pečat ovom događaju. Svojim programom svečanost je uveličao hor Srednje umetničke škole Stevan Mokranjac iz Negotina, učenici negotinskih osnovnih škola i poljoprivredne škole Rajko Bosnić i mališani iz vrtića Pčelica. Majske svečanosti povodom Dana opštine Negotin ove godine se organizuju do 21. maja. Za građane opštine Negotin i goste, lokalna samouprava, turistička organizacija, Dom kulture, istorijski arhiv, Narodna biblioteka, Muzej krajine, obrazovne ustanove i udruženja građana pripremili su 35 raznovrsnih programa. 10. dan maja biće u znaku tradicionalne manifestacije Susreti sela, koji organizuje Dom kulture Stevan Mokranjac. Od 17 sati na gradskom trgu biće priređen etno dan, na kome će mesne zajednice i kulturno-umetnička društva koja su učestvovala u ovogodišnjoj manifestaciji predstaviti običaje, narodne nošnje, specijalitete narodne kuhinje i sve ono što odlikuje njihova sela. Za 19.30 najavljen je defile učesnika završne smotre 44. susreta sela, koje će početi pola sata kasnije.
Na završnoj večeri u revijalnom delu predstavit će se najuspešnije tačke sa ovogodišnje manifestacije, a bit će proglašen i pobednik, kao i drugo i treće plasirana kulturno-umetnička društva. U četvrtak 11. maja u 18 sati na Gradskom trgu biće otvoren 12. po redu Međunarodni sajam meda i vina Oni vide med i vino. Prema najavama organizatora, očekuje se oko 150 izlagača iz Srbije, Bugarske, Rumunije i Makedonije, a svoja vina predstavit će vinari iz svih poznatih vinarskih krajeva naše zemlje. U okviru sajma meda i vina od 19 sati u muzičkom paviljonu bit će organizovana i promocija knjige Gurmanske veze autorke Maje Petrović. U 20 sati na Gradskom trgu počeće koncert Banatskih kicoša sa glumcem Miroslavom Žužićem, a za 21:30 najavljen je koncert Old Head Orkestra. Organizator sajma meda i vina i ove godine je turistička organizacija opštine Negutin. Međunarodni sajam meda i vina nastavit će se u petak 12. maja od 10 sati kada će vinari i pčelari izložiti svoje proizvode, a za 11 sati najavljen je program učenika osnovne škole Branko Radičević pod nazivom Moje pesme, moji snovi. Petak, 12. maj, bit će u znaku Dana opštine Negotin, koji se obeležava u znak sećanja na 12. maj 1833. godine, kada je Negotin oslobođen od viševekovne turske vlasti. U 12 sati u Domu kulture bit će održana svečana sednica Skupštine opštine Negotin uz prisustvo brojnih gostiju. Na sednici će svečano biti dodeljene i majske nagrade i povelje opštine Negotin za 2016. godinu. Odmah po završetku svečane sednice na Gradskom trgu bit će priređen program Pozdrav iz krajine, u okviru koga će nastupiti najmlađe folklorne i etnopevačke grupe iz naše opštine. Od 18 sati u muzičkom paviljonu bit će priređeno predavanje Hrana i vino, a predavač će biti Pavle Radanović, dok je za 19:30 sati najavljena projekcija dokumentarnog filma Obećanje. Ovogodišnji sajam meda i vina bit će zatvoren koncertom negotinskih kavaljera i podelom nagrada i priznanja. Nakon zatvaranja sajma od 21 sat i 30 minuta na Gradskom trgu nastupit će popularni Lexington Band. Tradicionalni 16. po redu godišnji koncert kulturno-umetničkog društva Stevan Mokranjac sa gostima bit će održan u subotu 13. maja od 20 sati u Domu kulture, dok će dan kasnije u svečanoj sali umetničke škole Stevan Mokranjac biti priređen koncert kvarteta Alternanca. 9. dana majskih svečanosti od 18 sati na Odeljenju za odrasle Narodne biblioteke Dositej Novaković bit će priređena izložba Danilo Kiš, a od 19 sati u dvorištu Istorijskog arhiva i promocija časopisa Baštinik. Narodna biblioteka priredit će u sredu 17. maja od 19 sati na promotivnom odeljenju i promociju knjige Miodraga B. Jovića Generali i generali Negotinske krajine, a sad kasnije u galeriji Doma kulture bit će otvorena izložba pod nazivom Negotinski umetnici. U četvrtak 18. maja od 19 sati u bioskopu Krajina bit će otvorena izložba Srbija i Srbi na filmu i Prvom svetskom ratu i priređena projekcija filmova Povratak srpskih pobednika, kao i otkrivanje spomenika Karađorđu iz arhive Jugoslovenske kinoteke. Organizator ovih, ali i projekcija filmova Jugoslovenske kinoteke Srbije u velikom ratu i S verom u Boga, koje su najavljene za petak 19. maja od 10 sati u Negotinskom bioskupu, je Istorijski arhiv Negotin. U petak 19. maja u 12 sati i negotinski maturanti pridružit će se svojim vršnjacima širom Evrope kroz manifestaciju Maturski ples. Na Gradskom trgu plesaće učenici završnih godina negotinskih srednjih škola. Od 19 sati u promotivnoj sali Narodne biblioteke biće organizovano i veče negotinske poezije i proze. Drugu godinu za redom, Negotin će biti deo manifestacije Noć muzeja, kroz više programa koji će biti organizovani u subotu 20. maja od 17 do 22 sata. Majske svečanosti bit će zatvorene u nedelju 21. maja veselim spustom Timokom u organizaciji turističke organizacije.
Do 19. maja organizuje se veliki broj turističkih, kulturnih i sportskih dešavanja u čast praznika opštine Knjaževac. Za utorak, 9. maj, zakazano je otvaranje majskog bazara, a u sredu se održava festival sporta. U petak, 12. maja, Knjaževac će biti mesto održavanja takmičenja Zvuci trube sa Timoka, koje ujedno predstavlja kvalifikaciju za Guču. Samom takmičenju trubača prethodiće revija old timera i defile učesnika. Naredne subote na bazenu se održava kulinarsko takmičenje Tozin lonac, a za večernje sate predviđen je koncert grupe Kerber. U nedelju 14. maja Knjaževac će biti domaćin međunarodnog prvenstva u bench presu osoba sa invaliditetom. Dan kasnije program pod nazivom Riznica priprema udruženje Izvor, a najmlađi osnovci 16. maja obići će etnopark u Ravni. Dan opštine Knjaževac obeležava se 17. maja svečanom akademijom. Dan kasnije igra se tradicionalno finale opštinskog fudbalskog kupa, a majske svečanosti završavaju se 19. maja pozorišnim predstavama za decu i plesom maturanata. Rok za uplatu druge rate poreza na imovinu za 2017. godinu u Srbiji ističe 15. maja. Obveznici poreza na imovinu su građani, preduzetnici i preduzeća, a prikupljaju ga lokalne samouprave. Porez na imovinu se plaća u 4 rate, prva do 15. februara, druga do 15. maja, treća do 15. avgusta, a poslednja do 15. novembra. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu obveznik plaća zateznu kamatu, a za izbjegavanje plaćanja tog poreza predviđena je kazna od 5.000 dinara. Drugi dan Đurđevdana Romi u Negotinu proslavili su kao i godinama unazad organizovanjem romskih trka. Učesnici su trčali od raskrsnice prema izletištu Bratujevac do centra Karađorđeve ulice. Ranijih godina Romi su ovu stazu trčali bosi, ali poslednjih godina pravila su nešto liberalnija, te učesnici ove trke mogu da obuju i patike. Prvo mesto u mlađoj konkurenciji osvojio je Robert Dželailović, drugi je Dejan Asani, a treće mesto pripalo je Dušanu Jotiću. U seniorskoj konkurenciji najbrži je bio Denis Marjanović. Odmah iza njega kroz cilj je prošao Daniel Burekić, a treće plasirani je bio Isa Brvić. Pobednici ovih trka su dobili vredne poklone. Želja organizatora je, međutim, da ovaj program dobije drugačiju dimenziju, rekao je predsednik Udruženja Roma Istočne Srbije i jedan od organizatora trke, Dobrica Selimović. Romske trke su bile svele samo na trčanje, ono, kao tradicionalnog dela, muzika i piće do zore, pa smo eto rešili da malo promenimo to i da pokažemo ono što najbolje znamo i umemo, a to je igra i pesma. Meni je žao što je to trenutno tako, više bi volio da se igra i pesma da budu u drugom planu, škola na prvom mestu. Gledat ćemo da to izmenimo i da to bude kako treba. Prema rečima Dušana Prvulovića iz mreže Odbora za ljudska prava KRIS u Negotinu, ovo je bila prilika da se ukaže i na probleme sa kojima se Romi susreću, te je organizovana i akcija pod nazivom Promocija besplatne pravne pomoći za Rome. Meštanima ovog romskog naselja ukazano je na mogućnosti zaštite njihovih prava. Prvulović kaže da su godinama za redom trke bile zatvorenog tipa, namenjene isključivo za učesnike Karađorđeve ulice. Zato je cilj ove akcije podsticanje veće tolerancije kako među Romima, tako i između romskog i neromskog stanovništva. Naredne godine cilj je da na ovim trkama učestvuju i Romi iz drugih naselja. Na ovogodišnjim romskim trkama nastupilo je i kulturno-umetničko društvo Rom iz Bora, koji su izveli tradicionalne romske igre. Ovo je druga godina kako dolazimo u Negotinu. Zahvaljujemo se što nas dočekaju tako dobro, što nam tako vrlo, vrlo dobro ispoštuju. Nadamo se da ćemo dalje da sarađujemo, naravno sarađujemo dalje.
Organizatori za sledeću godinu najavljuju još sadržajniju manifestaciju i nadaju se da će se uličnim trkama pridružiti Romi iz svih negotinskih naselja kako bi se prevazišla netrpeljivost unutar same romske zajednice. U okviru negotinskih majskih svečanosti i republičke manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, Muzej rudarstva i metalurgije u Boru predstavio je negotincima svoju izložbu o Đorđu Vajfertu, autora etnologa Suzane Mijić. Izložba je tematski posvećena Đorđu Vajfertu i priča priču o životu i radu ovog velikog čoveka, koji je ostavio značajan i upečatljiv trag u istoriji industrijalstva, rudarstva i bankarstva, kaže etnolog Suzana Mijić, autor izložbe. Đorđe Vajfert je rođen 1850. godine u Pančevu, bio je Nemac poreklom i s obzirom da je u drugoj polovini 19. veka u Srbiji bio zakon po kome strani državljani ne mogu da imaju vlasništvo, u vlasništvu nikakve industrijske objekte, on je zbog pivare koju je otvorio u Beogradu 1873. uzeo srpsko državljanstvo. On je bio veliki, bio je značajan ktitor, tako da su dve crkve, pravoslavne crkve, s obzirom da on bio katolik, koje su sagrađene u ovom kraju istočne Srbije, i to crkva posvećena Svetom Đorđu u Boru i crkva posvećena Svetoj Ani u Glogovici. On je ktitor, znači bio i izgradio je i pomogao izgradnju tih crkava, one postoje i danas. Na samoj izložbi koje je pre svega dokumentarnog karaktera, nalazi se jedan poklon, to je zvono, školsko zvono koje je on darivao osnovnoj školi u jednom selu u Borskoj opštini koje se zove Metovnica, i to 1910. godine. Izložba takođe jednim segmentom se odnosi na njegov privatan život, s obzirom da je on iste godine, kada je postao i srpski podanik, odnosno, kako bi se to reklo, modernim jezikom, srpski državljanin, oženio se Marijom Gasner, sa kojom je bio u braku, znači sve do svoje smrti, 1835. godine. Đorđe Vajfert je, dakle, bio pionir rudarstva, pionir industrijalstva i pionir bankarstva. Svečanom otvaranju izložbe o Đorđu Vajfertu, pored autorke, prisustvovali su Igor Jovanović, direktor Muzeja rudarstva i metalurgije u Boru, etnolog Negotinskog muzeja Emila Petrović, a o predstojećim aktivnostima muzeja govorio je Ivica Trajković, direktor Muzeja Krajine. Muzej već tradicionalno učestvuje u svim gradskim manifestacijama, kao i prošle godine učestvujemo i u majskim svečanostima koje se vremenski poklapaju i sa muzejskom manifestacijom Muzeja Srbije 10 dana od 10 do 10 na nivou cele Republike. I mi programski krećemo danas saradnje sa Muzejem rudarstva i metalurgije u Boru, izložba o Đorđu Vajfertu. Tema ovogodišnje manifestacije Muzeja Srbije 10 dana od 10 do 10 je muzej u gostima, tako da smo mi posle pregovora sa mnogim muzejima došli do neke saradnje sa muzejom u Boru. Mi smo njima dali izložbu o Bici na Legetu, koja će biti 11. maja, a mi večeras imamo zadovoljstvo da u Negotinu imamo izložbu o Đorđu Vajfertu, koja će biti izložena do kraja ovog meseca. Već sutra imamo promociju kataloga arheološke postavke, koja je plod dugogodišnjeg rada istraživanja našeg arheologa Gordana Janjića, muzejskog savjetnika. Znači, tu je prezentovano sve od prave istorije, od Rima, srednjeg veka, cela muzejska arheološka postavka. Na programu je, znači, sutra u 2 u Todorčetovom konaku. A 17. smo gosti u Donjem Milanovcu, opet u sklopu ove muzejske akcije sa izložbom o čuvarima narodne baštine. I neko finale je 20. maja, kada će biti organizovana Noć muzeja, gde ćemo imati 5 programa, uglavnom za mlađu publiku, neke pozorišne predstave, likovne radionice, a kruna Noći muzeja biće koncert ansambla Renesans. Osim fotografija, na izložbi u galeriji muzeja Hajduk Veljka Petrovića predstavljeni su i pisani dokumenti, delovi rudarske opreme, rudarske uniforme, karbidne lampe, šlemovi, ali i zvono, dar Đorđa Vajferta,
koje je za izložbu pozajmila škola u Metovnici, a koje je izliveno 1910. godine, kao i telegrami koje je Vajfert slao, a koje čuva Istorijski arhiv Negotina, odeljenje u Boru. Izložba u Todorčetovom konaku biće otvorena do kraja ovog meseca. Crveni krst Negotin svake godine 8. maja obeležava Svetski dan Crvenog krsta, a tokom nedelje Crvenog krsta od 8. do 15. maja realizovaće se niz aktivnosti kroz programe i akcije iz delokruga rada Crvenog krsta. Svakodnevno će realizovati radionice iz programa promocije humanih vrednosti, vesele bolnice, borbe protiv trgovine ljudima, istraživanja međunarodnog humanitarnog prava, prve pomoći iz zdravstveno-preventivne delatnosti, promocije dobrovoljnog davalaštva krvi i mnogih drugih aktivnosti. U realizaciji ovih programa učestvovaće i volonteri Crvenog krsta. Aktivisti Negotinskog Crvenog krsta posetit će i porodilište i tradicionalno darivati sve bebe rođene u ovoj nedelji. Nedelja Crvenog krsta završava se opštinskim takmičenjem pobedničkih ekipa sa školskih takmičenja iz 9 osnovnih škola sa teritorije opštine Negotin u kvizu znanja Šta znam o Crvenom krstu i Šta znam o zdravlju, koje će se održati 15. maja ove godine sa početkom u 10 časova u osnovnoj školi Vera Radosavljević. U subotu je Šabac bio domaćin državnog prvenstva u stonom tenisu za mlađe kadete i kadetkinje, pojedinačno i u dublovima. Petar Vidić je u pojedinačnoj konkurenciji osvojio drugo mesto, pošto je u finalu izgubio od Đorđa Petrovića rezultatom 3-1 iz Niškog železničara. Vidić je do finala došao pobedivši Stojana Lehla sa 3-0. Petrović je također u polufinalu savladao glavnog favorita Aleksandra Čokića iz subotičkog Spartaka rezultatom 3-2 posle teške borbe, te je finale pripalo igračima iz našeg regionalnog stonoteniskog saveza Niš. U dublu je Vidić sa Petrovićem slavio pobedivši u finalu dubl Čokić-Šujica rezultatom 3-0. Ženska ekipa stonoteniskog kluba Hajduk Veljko se u nedelju vratila iz Požege, osvojivši prvo mesto na tabeli. S obzirom da u dosadašnjem delu devojke nisu imale ni jedan poraz i da je šampionska titula gotovo bila obezbeđena, trener Miljković je na turnir, gde su se igrala tri posljednja kola, poveo podmlađenu ekipu. Bez kapitena Marije Josifović i iskusne Silvije Stanojević izborene su pobede protiv Dubočice iz Leskovca rezultatom 4-3 i Mosta iz Ćuprije rezultatom 4-0, a poražene su od ekipe iz Požege sa 4-2. Ženska ekipa je stekla pravo takmičenja u drugoj ligi Srbije, kao i drugoplasirana Dubočica iz Leskovca. Proteklog vikenda igrane su utakmice 25. kola zone Istok. Fudbaleri Hajduk Veljka minimalnim rezultatom 1-0 savladali su Đerdap iz Kladova. Jedini pogodak za Negotince postigao je Vlada Nikolić. Hajduk Veljko je peti na tabeli sa 38 bodova. Prvoplasirani Rtanj ima 59 bodova. Drugoplasirana Moravica 45, dok Šarbanovac i Bukovik na trećem i četvrtom mestu imaju po 40 bodova. U narednom 26. kolu ekipa Hajduk Veljka gostuje u Bogovini. U Srbiji će u sredu biti pretežno oblačno i sveže, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša dnevna od 14 do 20 stepeni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. I u Negotinu će u sredu jutro biti pretežno oblačno i sveže. Tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura 9, maksimalna dnevna 18 stepeni. Prema prognozi za nedelju dana, od četvrtka do subote biće pretežno sunčano i toplo. U subotu posle podne i uveče na severu pljuskovi i grmljavina. Od nedelje malo svežije, pre podne uglavnom sunčano, posle podne promenjivo oblačno, ponegde pljuskovi i grmljavina. Atraktivno, lepo, tačno, a sve na jednom mestu.
Alta boje. Sve za fasadu, lakovi, boje, podna i zidna keramika, veštačka trava, galerija podova, veliki izbor rasvete, tepisi, zavese, oprema za kupatilo, savršene kombinacije boja. Iz Alte poručuju da su njihovi partneri njihov uspeh, a saradnja sa renomiranim kompanijama iz zemlje i inostranstva njihov ponos. Nalazimo se na Radovačkom putu, BB, kontakt telefon 541-485. Neka izgled vašeg doma korača u trendu s vremenom. Alta boje. Projektni biro Lekić za rešenje vaših problema. Legalizacija bespravno izgrađenih objekata koji poseduju građevinsku dozvolu, kao i projekata koji nisu upisani u katastar, izrada idejnih rešenja i projekata, projekata za građevinsku dozvolu, elaborat energetske efikasnosti, poseduju potrebne licence za kvalitetnu i brzu izradu dokumentacije. O svemu tome brine za vas Tamara Lekić, diplomirani inženjer građevinarstva. Dodatne informacije na telefon 062 262 348 ili lično u ulici Profesora Kostića 36 Negotin. Projektni biro Lekić.